Čestitamo. Sara Jačimović je rođena 1997. godine, članica šahovskog kluba Slavija Istočno Sarajevo. Kadetska prvakinja Republike Srpske i Bosne i Hercegovine do 16 godina. Kadetska prvakinja Evrope u ubrzanom šahu do 16 godina. Bronzana medalja na prvenstvu Evrope za mlade u konkurenciji djevojčica do 16 godina. Zlatna medalja ekipno u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Poklon će uručiti direktor Glasa Republike Srpske, gospodin Boris Dmitrašinović. Sve čestitke i Sari. Jelena Gajić, rođena.